Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite novo izdanje emisije Hronika Doboja. U Doboju je svečano otvoren objekat Dobojskog doma zdravlja. Sredstva za rekonstrukciju doma obezbedila je Evropska komisija, dok je za tehnički dio posla bio zadužen i UNDP. Šef delegacije Evropske unije Lars Gunnar Wigemark posjetio je Doboj gdje je svečano otvorio obnovljeni objekat Doma zdravlja koji je u prošlogodišnjim poplavama pretrpio ogromnu štetu. Ova donacija Evropske unije samo je dio svega onoga što je iz Evrope stiglo kao pomoć u Doboj. Very pleased to be here and be part of the reopening of this clinic. I think this shows. Zadovoljstvo mi je da danas budem ovdje na ponovnom otvaranju Doma zdravlja. Njegova obnova je još jedan od dobrih primjera zajedničke saradnje i podrške koja je pružena nakon prošlogodišnjih poplava koje su teško pogodile Doboj. Ovo je jedan od četiri doma zdravlja čiju rekonstrukciju je podržala Evropska unija. Napomenuću samo da od prošlogodišnjih poplava ukupan iznos pomoći koji je osigurala Evropska unija jeste preko 43 miliona eura. Upravo sam evo razgovarao i sa svojim kolegama iz Ujedinjenih naroda. Sada bi trebala da starta druga faza pomoći koja će se najvećim dijelom zapravo usmjeriti na prevenciju od poplava i drugih katastrofa u budućnosti u vrijednosti također od preko nekih 40 miliona eura. Zaista mi je zadovoljstvo da vidim Doboj na ovako lijep sunčan dan, jako puno ljudi šeta ulicama, uživa, očigledno prevazišli su krizu, međutim ne smijemo zaboraviti da još uvijek ima onih koji trpe posljedice poplava. I mislim također da moramo naučiti neke važne lekcije upravo iz ovakvih kriznih i teških situacija. Moramo izvući one pozitivne poruke, a poruke koje nam dolaze iz ove teške krize je da zajednički možemo raditi zajedno, možemo udružiti snage kao što je to bio slučaj ovdje, ne samo u Doboju, već i drugdje gdje su ljudi radili i sarađivali bez obzira na to koje su nacionalnosti i slično. Kao Evropska unija mi naravno želimo nastaviti pomagati, podržavati ne samo Doboj, već i celokupnu ovu regiju, podržati Republiku Srpsku, podržati Bosnu i Hercegovinu, dakle pomoći da se unaprijedi životni standard građana, poboljšati radna mjesta i na svaki drugi način pružiti svoju podršku. Evropska unija je odložila oko 8,6 milijuna eura. I ono što sam ja želio ambasadoru, se zahvalim na svemu što je do sada urađeno, što se radi kao rečimo evo biblioteka gdje Francuska finansira i ono što sam ja zamolio ambasadora i što imam obećanje da će se nastaviti sa projektima i do kraja ove godine i početkom iduće godine. Jer bez Evropske unije, bez ovih sredstava koje su plasirale Evropska unija, sigurno da Doboj ne mogu da se oporavi i da se sve objekti, znači javne ustanove koje su finansirane od Evropske unije preko UNDP-a. Na ovom priliku koristim da se zahvalim novoj direktorici UNDP-a koja također smatra da će nastaviti sa ovim projektima koji smo do sada radili. Ako bude novca, koji su to prioriteti u nastavku? Pa u nastavku mi imamo infrastrukturni objekti, znači što radimo i sa vladom Republike Srpske, imamo evo zadnju odluku iz Skupštine kad se radi i ulica i svi ostali objekata. Normalno da moramo zajednički pratiti kako ide realizacija ovih projekata vezane su tužilaštvo, javne ustanove Republike Srpske gdje imamo odluke fonda, ali u velikom dijelu mi smo učestvili zajedno sa Fondom solidarnosti vezano za određene projekte i kad se radi o zaštiti grada Doboja od poplava i tako dalje. Znači, mi smo spremni u svakom pogledu da učestvimo zajednički i sa donatorima, Evropskom unijom, Fondom solidarnosti i onim svim ostalim državama koji mogu da finansiraju i žele da finansiraju grad Doboj, a normalno da imamo dosta tih projekata koji trebamo i javni ustanova, ali također infrastrukture, znači kad se radi ulicama koje su oštećeni sve, koje kanalizacije ove koje su nove moraju da se radi ili moraju da rekonstrukcija ovih kanalizacija. Ja prvo želim da se zahvalim Evropskoj uniji, odnosno svim međunarodnim organizacijama koji su pomogli da mi danas ovdje možemo da otvorimo ove obnovljene prostorije koje su oštećene u poplavama prošle godine. Ministarstvo zdravlja je i do sada pomagalo ovu zdravstvenu ustanovu. Nabavili smo dio opreme za službu hitne medicinske pomoći, za laboratoriju, pomogli u opremanju dvije ambulante porodične medicine koje su dislocirane izvan Doboja i svakako da ćemo i u narednom periodu da zajedno sa rukovodstvom Doma zdravlja sarađujemo, pomažemo i u ovim dijelovima, odnosno u potrebama koje ste i vi istakli. Tako kad će tačno biti lift, dogovorit ćemo zajedno sa direktorom, naćemo sredstva da to uradimo.
Hoće li biti novca? A novca uvijek ima. A nikad dovoljno, ali uvijek ga ima. Uvijek je novca. Novca imate, evo kao što znate, mi cijelo vrijeme pružamo zdravstvenu zaštitu. Znate, evo vidjeli ste i ovdje kad je i ovaj dom zdravlja bio oštećen, da su se našle neke druge prostorije i da je služba hitne medicinske pomoći i ostale službe radile 24 sata, da smo pružali uslugu našem stanovništvu i u samim poplavama i danas, tako da uvijek će biti teško sa novcem, ali uvijek će ga biti dovoljno da odgovorimo potrebama našeg stanovništva. Koliko je zaposlenih u domu zdravlja ovdje? U zaposlenih tačan broj ne znam, ali znam da su u odnosu na početak godine za nekih 10 zaposlenih je manje. Mislim da su smanjili broj zaposlenih takozvanog nemedicinskog kadra, odnosno kadra koji nisu medicinski radnici, nego pomoćno osoblje, administracija i sl. Mi ćemo da dobijemo lift za one korisnike koji nisu u mogućnosti da koriste usluge na prvoj i drugoj etaži. Zatim bit će rekonstruisana kompletna porodična medicina i bit će rekonstruisana služba za stomatologiju. Ginekologija i sve ono što, što je ostalo, to će da ministarstvo sljedeće godine. Direktore, kolika je bila ukupna šteta i šta ste do sada uradili? Pa mi smo uradili, ovdje uloženo 1.200.000 maraka, obnovljena je hitna laboratorija, fizikalna, centar za mentalno zdravlje, centar za bazičnu rehabilitaciju, pedijatrija. Rad u obnovljenim prostorijama siguran je put ka boljem kvalitetu usluga koje pruža Dobojski dom zdravlja. Ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Dane Malešević i gradonačelnik Doboja Obren Petrović položili su kamen temeljac za izgradnju objekta Tehničko-laboratorijskog centra za potrebe saobraćajnog fakulteta u ovom gradu. Nakon njegove izgradnje u objektu će biti instalirana najsavremenija laboratorijska oprema vrijedna 2 milijuna i 100.000 eura. Izgradnju tehničko-laboratorijskog centra u iznosu od 900.000 maraka finansiraju grad Doboj i saobraćajni fakultet u ovom gradu. Po završetku izgradnje u centru će biti instalirana najsavremenija laboratorijska oprema u Evropi. Ovaj fakultet u Doboju, koji postoji 10 godina, ima 1350 studenata koji će uskoro moći praktičnu nastavu da obavljaju u moderno opremljenoj laboratoriji. Nakon odslušanja treće godine studenti su obavljali praksu određenim privatnim firmama, međutim, evo, danas je svakako bitan projekat za Univerzitet u Istočnom Sarajevu, naravno i za grad Doboj, a samim tim i za studente koji studiraju na saobraćajnom fakultetu, zato što će imati mogućnost da stručnu praksu obave u laboratoriji koja je najsavremenija, koja će biti najsavremenija na ovim prostorima. Savremena oprema vrijedna više od 2 milijuna evra bit će nabavljena iz Austrije, a riječ je o ispitnom stolu i šasijskom dinamometru za motore putničkih i teretnih vozila. Na tom ovoga uređaju koji košta negdje oko blizu 855.000 evra, znači na tom jednom takvom skupom uređaju će se moći ispitivati kompletna vozila, prvenstveno šasije na vozilima i sva vozila koja su doživjela saobraćajnu nezgodu, znači moći će ići na pregled i da se konstatuje da li su ta vozila za dalju upotrebu, šta se na njima treba da radi, odnosno na koji način da se rješava pitanje osposobljanja tog vozila, odnosno da se nese odluka šta sa tim. Znači imamo taj šasijski dinamometar i imamo ispitni stol za motore. Znači na tom ispitnom stolu za motore moćemo sve vrste motora, znači i za putnička i za teretna vozila da ispitujemo, što nam je jako bitno. Osim toga, mi u okviru ovog objekta se gradi i tehnički pregled, znači jedan posebni dio objekta nam je za tehnički pregled vozila. Za sad nemamo obezbijenu tu opremu, ali mi u perspektivu očekujemo da ćemo to obezbijediti, tako da ćemo vršiti, znači, obuku studenata na tom tehničkom pregledu, obzirom da smo mi uveli smjer za motorna vozila, a ti inženjeri saobraćaja koji završavaju smjer bit će prvenstveno osposobljeni, znači, da vrše ispitivanja motornih vozila, znači razne vrste motore vozila od putničkih do teretnih, traktore itd. Znači, tako da u tom dijelu mi ćemo naše studente osposobiti da nauči da se radi na modernim i savremenim uređajima, a to će im kasnije koristiti u praksi i naravno ovo je jedan veliki uspjeh, jer imati jednu ovako veliku laboratoriju, jednu modernu laboratoriju, to je jedan veliki dobitak i za Republiku Srpsku i naravno za Bosnu i Hercegovinu i naravno i za cijeli region,
jer će vjerojatno određene ispitivanja, ono što ne budu drugi mogu da urade, mi ćemo moći ovdje sa ovom našom najsavremenijom opremom da radimo. Sa instaliranjem ove opreme u vrijednosti od 2.100.000 eura, Saobraćajni fakultet postaje značajni centar u ovom dijelu Europe za poslove koji će se odnositi na istraživanje na vozilima, možda na željeznici i tako dalje. Ovom prilikom bi se zahvalio gradu Doboju što je prepoznao nastajanje Vlade Republike Srpske da se ulažu zajednički određena sredstva u savremenjavanje rada fakulteta, odnosno univerziteta i stvaranje što boljih uslova za obrazovanje naših studenata. Grad Doboj u izgradnju ovog tehničkog centra uložit će 1.800.000 maraka. Ovo je značajno za grad Doboj i jedan pokazatelj zajedničkog rada Vlade Republike Srpske, grada Doboja, univerziteta i saobraćajnog fakulteta da se mnogo toga može uraditi. Što se tiče grada Doboja, mi smo izdvojit ćemo oko 1.800.000, znači 400.000 za ovu zemlju, 600.000 za izgradnju ovog objekta i oko 800.000 rent i uređenje. I sigurno da ćemo u narednom periodu pratiti realizaciju zajednički, jer smo potpisali jedan sporazum između ministarstva univerziteta i grada Doboja, gdje ćemo pratiti tu realizaciju, ima svako svoje obaveze, tako da sigurno da grad Doboja, ako bude potrebno još nešto da uradi, sve će uraditi, sigurno da se što prije završi ovaj tehnički centar i da studenti mogu ovdje da pohađaju nastavu, sigurno za saobraćajni fakultet, a još za grad, to će biti velika stvar. Opremanje saobraćajnog fakulteta u Doboju je druga faza modernizacije Univerziteta Istočno Sarajevo. Tako da to stvara mogućnost studentima saobraćajnog fakulteta da stiču praktična znanja, da sutra mogu ih primijeniti u industriji, odnosno u transportu gdje budu radili. Omogućava im ulazak u naučno-istraživački rad i omogućava profesorima da se bave ozbiljnije naučno-istraživačkim radom i stvara preduslove za saradnju sa privredom. Rok za završetak građevinskih radova na izgradnji objekta centra je kraj februara sljedeće godine, a već početkom marta očekuje se isporuka moderne opreme kakva postoji u svega 5 do 6 centara u Europi. Delegacija studenata saobraćajnog fakulteta u Doboju posjetila je gradonačelnika Obrena Petrovića kako bi zatražila podršku vezanu za organizaciju smještaja studenata u ovom gradu. Broj fakulteta, ali i studenata tokom posljednjih godina u Doboju se povećao, pa samim tim raste i potražnja za adekvatnim smještajem. Studentski dom je ideja na kojoj se radilo i ranije, a sada su i studenti došli sa svojim viđenjem rješenja problema. Već duže vremena mi smo, što se tiče studentske organizacije, planirali da obezbedimo uslove za smještaj za studentski dom. Znači, poznato je da studentske domove organizuje, organizacijalno to je pripada Vladi Republike Srpske, to je Ministarstvo obrazovanja, tako da je za nas vrlo bitno da studentska organizacija dobije saglasnost za formiranje tog studentskog doma. Mi imamo prostor u Kastanovi koji smo dobili, imamo dom penzionera bivši koji planira Vlada da, kad se završaju objekti u Barama, da dodijeli dali dijelo penzionerima, a evo imamo sad inicijativu i studentima, što je za mene izvodljivo. Znači, moj prijedlog će biti da se dio doma dodijeli studentima, a dio penzionerima. Tu su potrebna velika sredstva financijska za rekonstrukciju, to je bitno. Iako se formira dom penzionera, potrebno je da se formira organizacijalno, znači da Vlada Republike Srpske formira javno preduzeće dom penzionera, a također i studentski dom da se organizuje javno preduzeće od strane Vlade Republike Srpske, a studentski dom. Tako da, što se tiče opštine, imaju podršku. Što se tiče finansijskog dijela, posebno kad se tiče rekonstrukcije, imaju podršku također i da mi radimo zajedno sa donatorima i da pokušamo obezbijediti donatore da im pomogu. Prema tome, mi, kako imamo informaciju, ono što smo sa Ministarstvom za izbjeglice, do kraja godine iduće planira se, znači, seljenje, završetak objekta u Barama, tako da bi, znači, 2017. godine mogli ili studenti ili penzioneri da dobiju taj prostor, tako da mi očekujemo da Vlada od neko dogledno vrijeme se opredijeli u kom pravcu će to sve ići, poslije završetka i poslije iseljenja doma penzionera. Hoće li nakon iseljenja izbjeglice doma penzionera taj objekat ostati u nadležnosti Vlade?
Pa to je znači pokriva Ministarstvo rada i boračke invalidske zaštite, a pošto i penzioneri PIO, u tom je nadležnost odjeljenja i ono je dato na korištenje Ministarstvu izbjeglice i sigurno da će se vlada onda morati opredijeliti u kom pravcu će to ići. Opet ponavljam, znači to su velika financijska sredstva i planirano po projektu da dio doma penzionera se opremi. Kad se završi u okviru izgradnje ovih zgrada dole u Barama, je planiran dio da se oprema, ne čita objekat, tako da sigurno da se morate o tome razgovarati sa Ministarstvom rada i boračke i invalidske zaštite. Također, ja mislim da stav principijalno će zauzeti Vlada Republike Srpske i opredijeliti se u kom pravcu će to sve ići. Tema sastanka je bila znači da dobijemo podršku za izgradnju studentskog doma u Doboju. Na sastanku smo znači razgovarali o određenim objektima koji bi se mogli ustupiti studentima za studentski dom. I naravno bitna je ta podrška koju će lokalna zajednica da pokrene zajedno sa Savezom studenata i da se ta inicijativa uputi prema studentskom parlamentu Univerziteta u Istočnom Sarajevu i naravno vrhovnoj studentskoj organizaciji, to je Uniji studenata Republike Srpske, koja je vrhovna organizacija na nivou Republike Srpske, koja će kao glavna pokrenuti inicijativu za izgradnju studentskog doma u Doboju. Koji su to objekti koji bi studentima Doboju odgovarao? Pa studentima u Doboju bi odgovarao sadašnji dom penzionera, znači ja ne pominjem dio tog doma, zato što je taj objekat ima raspolaže sa dosta soba, tako da bi se dio moglo izdvojiti za potrebe studenata. Je ovo prvi vaš neki kontakt s institucijama vlasti, ste imali do sada? Pa imali smo određene kontakte, ali svakako podrška uvijek dobro došla i naravno to treba naše od studenata da tražimo, tako da nećemo odustati od toga. Ovo je nekakav, da kažem, prvi, možda važniji korak koji smo do sad uradili. Nekadašnji objekat doma penzionera godinama je već kolektivni smještaj za koji će se nakon izgradnje nove zgrade za izbjegla i raseljena lica morati naći veliki iznos novčanih sredstava kako bi se mogao dovesti u upotrebljivo stanje. Predstavnici grada Doboja posjetili su povodom Međunarodnog dana starih lica Dom za starija lica na Preslici kod Doboja kako bi se upoznali sa njihovim problemima i planovima za budućnost. Zamjenik gradonačelnika te predstavnici Skupštine grada razgovarali su sa upravom i osobljem kao i korisnicima usluga ove ustanove kako bi se i u narednom periodu ostvarivala dobra saradnja između doma i gradske uprave. Razgovarali smo sa upravom i zaposlenima u domu, a razgovarali smo i sa korisnicima ovoga doma, provjerili na koji način se postupa prema njima, saznali probleme koje imaju zaposleni i evo zajednički tražimo dalja rješenja kako pomoći svim starim licima. Ljudi koji koriste usluge većinom dolaze, znači oni su sa naše opštine, također imamo ljude iz susjednih opština i dosta korisnika je smješteno preko Centra za socijalni rad. Evo danas je znači 1. oktobar, Međunarodni dan starih koji mi obilježavamo ove godine kao i prethodnih godina do sada. Pored ovog praznika obilježavamo njihove rođendane, novu godinu, vjerske praznike i tako dalje. O tretmanu i smještaju korisnici usluga doma imaju samo riječi hvale, a ukupnoj atmosferi doprinosi i činjenica da je sam objekat smješten na poznatom dobojskom izletištu u potpuno prirodnom okruženju. Zadovoljna sam previše je da nije ovoga Boga pita gdje bi ja bila. Ne ja, nego i mnogi. Slavimo sve praznike, slavimo individualno rođendane, kad ko ima ja, kako može normalno. A što se tiče tretmana i hrane i svega, ja nemam riječi tu. Svake godine nas obraduju, vidite, i tortu, mi smo dobili i meso i sve. Dobijamo mi nikad, nije praznik meso, svaki dan. Većina korisnika koji trenutno borave u domu su sa područja Doboja, ali zainteresovani se javljaju sa prostora drugih lokalnih zajednica. Dnevni centar za djecu sa posebnim potrebama koji je izgrađen sredstvima grada Doboja, USAID-a i češke vlade sve je opremljeni, a posljednja vrijedna donacija stigla je iz austrijskog Rotary kluba.
Za slabopokretne korisnike usluga ovog centra stiglo je kombi vozilo koje će služiti za prevoz po gradu i okolini, čime će se olakšati dolazak djece u ovu ustanovu. Nekima od njih bit će ovo jedini način na koji mogu doći na druženje i rad u ovom centru. Wir freuen uns dieses Auto. Simbolički želeli bi ovom prilikom da predamo ključ ovog auta koji će služiti za prevoz djece sa posebnim potrebama. Ono što ovo prevozno sredstvo ima mogućnost je i da imaju rampu za dvoja kolica za djecu sa posebnim potrebama. Ovo je donacija gradu Doboja, a grad Doboj će ovu donaciju ustupiti fondaciji za djecu sa posebnim potrebama i nadam se da ćemo i u narednom periodu imati podršku i saradnju i sa udruženjem i sa fondacijom i sa mnogim donatorima kako iz zemlje tako iz inostranstva da evo sa dodatnom opremom opremimo naš da fondaciju za djecu sa posebnim potrebama kako bi moglo u potpunosti da funkcioniše. Da se moraju da sve čekati međunarodni donatori. Pa ne moraju, ali evo, ovo je jedan vid saradnje gdje su se oni ponudili da nam pomognu. Evo, još jedan put hvala donatorima, a mi svakako bili ste vi svjedoci da gradska uprava iz svojih sredstava radi mnogo i oprema, a također u saradnji sa mnogim međunarodnim organizacijama evo, dodatno opremamo, jer sami bi teško uspjeli da izdvojimo sva neophodna sredstva za ovaj objekat. Dnevnim centrom upravlja Fondacija za pomoć djeci sa posebnim potrebama, a ideja je da u budućnosti usluge ovog centra koriste djeca sa što šireg područja grada Doboja. Za sva odjeljenja i korisnike koji se finansiraju iz budžeta grada Doboja održana je javna rasprava o nacrtu odluke o rebalansu budžeta za ovu godinu. Javna rasprava je održana u organizaciji Odjeljenja za finansiranje grada Doboja. Nacrtom rebalansa planirana budžetska sredstva grada Doboj za 2015. godinu iznose 31 864 100 maraka, što predstavlja uvećanje za 13% od planiranog, rekao je u svom izlaganju načelnik odjeljenja za financije. On je dodao da se radi o povećanju većem od 3 miliona maraka. Osnov za rebalans je povećanje budžetskih prihoda u prvih 6 mjeseci ove godine, kao i sredstva dobijena iz Fonda solidarnosti Republike Srpske. Budžet je kao i prethodnih godina više socijalnog karaktera, ali se kroz predložene projekte gradskih odjeljenja mogu uočiti i prepoznati i razvojni elementi. Kako su prihodi pokazivali tendenciju ostvarenja većeg od planiranog, znači ušli smo u fazu izrade nacrta rebalansa, uz to imamo i 1 084 000 sredstava od Fonda solidarnosti koja su doznačena kao podrška budžetu jedinice lokalne samouprave. I znači stvoreni su uslovi za povećanje budžetskog okvira koji je u ovim nacrtom rebalansa budžeta predviđen za neki 3 miliona 164 hiljade, što je za 13% veća od prvobitno planiranih sredstava. Samim tim stvoreni su znači i otvorene mogućnost da se i struktura rashoda uveća za taj iznos, što smo mi kroz ovaj nacrt i uradili. Znači, ne govorimo ovdje o suficitu, nego o planiranoj dinamici ostvarenja rashoda koje je bilo parametar za izradu i projekciju prihoda do kraja godine i na bazi čega su planirana sredstva u ovom iznosu kroz nacrt prijedloga budžeta. Samim tim, znači, otvorila se mogućnost na strani rashoda da povećavamo znači, sredstva u istom iznosu. Znači, uvećane su određene stavke koje su prvobitnim budžetom, da li bile ili da kažem nedovoljne ili nije se otvarala mogućnost da se finansiraju kroz uži okvir budžeta koji je bio na 28 miliona 180 hiljada, kako smo sad stvorili uslove da i realno očekujemo ostvarenje prihoda u ovom iznosu, znači otvorene mogućnost da i one aktivnosti koje možda nismo u prvom momentu ili prvobitnim planom dovoljno podržali da možemo sada izdvojiti sredstva iz budžeta za te namjene. Centar za socijalni rad Doboj iz budžeta bi trebao dobiti nešto više od 3 miliona maraka, međutim zbog teške ekonomske situacije u cijeloj državi i zbog prošlogodišnjih majskih poplava u ovoj ustanovi raste broj korisnika, zbog čega im je potrebno još oko 200 hiljada maraka da bi mogli pokriti rashode. Moram se prvo zahvaliti i gradu Doboju i odjeljenju za financije, oni su nastojali maksimalno da nama iziđu u susret, ali su stvarno naši rashodi iz dana u dan sve veći i veći, jer situacija je sve teža i teža i mi svakodnevno imamo
nove korisnike, imamo ljude koji su nezbrinuti, koji nemaju smještaj, nemaju hranu, imamo isto tako djecu bez adekvatnog roditeljskog staranja gdje imamo prijave, molbe, pritužbe od komšija, od škola, od mjesnih zajednica da nešto moramo poduzeti i mi stvarno izlazimo na teren i pokušavamo sve to da zbrinemo. I stalno se ti naši rashodi povećavaju. Da za jednog korisnika u prosjeku mjesečno mi moramo izdvojiti oko 750 konvertibilnih maraka da bismo ga smjestili. Bilo u ustanovu socijalne zaštite, bilo u hraniteljsku porodicu ili bilo koji vid smještaja. Forum potrošača grada Doboj predložio je povećanje sredstava za zajednice etažnih vlasnika jer su istraživanja pokazala da nakon poplava više od 60% zevova nisu uspjeli da obnove zajedničke prostorije. Činjenica je da zbog podruma većina tih zevova propada i ono što je vrlo pohvalno za naše zajednice etažnih vlasnika, više od 90% njih je svoja zajednička sredstva već ulagalo u sanaciju zajedničkih prostorija, ali to je zaista minimalno i vrlo malo, iako su i stanari sami učestvovali. Javnoj raspravi su prisustvovali odbornici Skupštine grada, predstavnici mjesnih zajednica gradskih odjeljenja te predstavnici ostalih budžetskih korisnika. Dobojski dom zdravlja na terenu je obilježio Svjetski dan srca posjetom dječjem obdaništu, ali i mjesnoj zajednici Donji grad, gdje su za preglede najviše bili zainteresovani penzioneri. Mnogo voća i povrća i što više fizičke aktivnosti na otvorenom prostoru bili su savjeti koji su mogli čuti mališani u obdaništu Majke Jugovića u Doboju. U upravi obdaništa kažu da se o ishrani djece posebno vodi računa kako bi zdravo odrastali. Mi smo danas, obilježavajući Svjetski dan srca pod motom Zdravo srce za svakoga i svugda, odlučili da jedan deo naših aktivnosti uradimo sa dečjim vrtićem Majke Jugovića i da s decom razgovaramo o tome šta je to potrebno u životu svakoga, a pogotovo dece, da bi održali zdravo srce. Vidjeli ste, aktivnost je vrlo živa, interesantna i naš cilj je da i u budućnosti sa dečjim vrtićem radimo na promociji zdravih navika sa decom, a da onda oni to primjenjuju sa svojim roditeljima kod kuće. Pa da u ishrani djece koriste što više svežeg voća i povrća, da što više aktivnosti provode na otvorenom, da se djeca što više igraju, da što manje sede kraj kompjutera, da koriste igre sa loptom, a što manje igrice na kraj kompjutera. Pa vjerujte da jako puno polažemo pažnju na takvu aktivnost i prošle godine smo učestvovali u projektu Zdrave ishrane, tako da smo u potpunosti pristupili izmjenu našeg jelovnika u koga smo ubacili dosta žitarica, suhog voća, jako puno povrća. Izbacili sve grickalice koji su na bazi šećera, čokolade, smoki i te vrste žitarica, slatkiša. Što se tiče njihovih fizičkih aktivnosti? Ovdje su zdrava djeca, puna jake fizičke aktivnosti, željne igre, sporta i mi takve aktivnosti provodimo u ovoj ustanovi. Slična akcija provedena je i u mjesnoj zajednici Donji grad, a ovaj put za besplatne preglede najviše su bili zainteresovani penzioneri. Danas smo u okviru mjesne zajednice Donji grad i u saradnji sa javnom zdravstvenom ustanovom Dom zdravlja Doboj organizovali u okviru Svjetskog dana srca jedan preventivni pregled naših sugrađana na području mjesne zajednice Donji grad. Ovom prilikom ja bih se zahvalio direktoru gospodinu doktoru Nikoliću i svim zaposlenim u Domu zdravlja što su danas izašli na teren i što su omogućili sugrađanima mojim, odnosno stanovnicima mjesne zajednice Donji grad, ovako besplatne preglede i dali im ovako korisne savjete u prevenciji bolesti srca i kardiovaskularnih oboljenja. Nadam se da će ova akcija uroditi plodom i da ćemo ovakvih i sličnih akcija imati više i u budućnosti. Mnogo šetnje te povećan unos voća i povrća u organizam, Univerzalan savjet za održavanje srca zdravim, poručili su iz Dobojskog doma zdravlja.
Povodom svjetskog dana srca, aktiv mladih SDS Doboj organizovao se i posjetio svog malog sugrađanina Marka Šumatića, koji je do sada imao nekoliko operacija na srcu. Marko Šumatić danas ima 4,5 godine, a nakon tri operacije srca i niza manjih zahvata, danas je vedar i znatiželjan dječak. Delegacija mladih Srpske demokratske stranke je odlučila da posjeti porodicu Šumatić i da malog Marka obraduje slatkišima. Marko je nedavno imao operaciju srca, te smo povodom toga došli da vidimo kakvo je Markovo zdravstveno stanje, da ga malo posjetimo, obiđemo. I da uručimo jedan skroman dar, znači, od Srpske demokratske stranke, malu novčanu pomoć i neki paket slatkiša. Markovo zdravstveno stanje nakon tri operacije je dosta bolje. Sada trenutno se spremamo za put za Italiju u oktobru, treba da ide opet na kateterizaciju, to bila 11. po redu, na širenje plućnih arterija, trenutno nam je to problem najveći. Pa ćemo vidjeti. On je, raste bolje. Marko se sprema da ovih dana ide na 11. po redu kateterizaciju krvnih sudova pluća u Italiju, a očekivanja su da će ovaj mali borac sa lakoćom da podnese još jedan takav zahvat. U Umjetničkoj galeriji Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje otvorena je izložba dijela iz fundusa likovne kolonije Rajani iz Novog Grada. Izložba će biti otvorena do 20. oktobra. Ove godine likovna kolonija Rakani ima poseban značaj jer je obilježila tri decenije njenog postojanja. Tokom 30 godina postojanja nastalo je više od 500 umjetničkih djela. Na izložbi u Doboju predstavljeno je samo 30 slika koje, kako su kazali iz galerije u Novom Gradu, bilo jako teško odabrati jer je likovna kolonija Rakani stvorila veliku produkciju umjetnina koje predstavljaju nacionalno blago njihovog kraja. Ovo je vrlo težak zadatak jer mi u fundusu likovne kolonije Rakani čuvamo više od 550 djela. Ovo je samo mali izbor, pokušali smo da predstavimo raznovrsnost, zatim dugo trajanje ove kolonije i vjerujem da će likovna publika Doboja biti zadovoljna ovim. Naša kolonija nema ograničenja ni u tehnici ni u temama, ali moram priznati da je veliki broj ovih djela u stvari da su to pejzaži. Vjerovatno umjetnici inspiraciju nađu u tim zatalasanim brdima Podgrmeča i svim ljepotama rijeke Une. Prije 30 godina osnovna kolonija, profesor Karanović je najzaslužniji tih prvih kolonija. Prvi puta u tom prvom sazivu pravio je malu radionicu grafičku, kupio 20 slikara. A evo danas imamo, prisutni smo i ovoj slici Velika Ada, a ovo što mogu reći, to su različite poetike, različite tehnologije i srednji format, što se rijetko dešava u našoj galeriji. Mi uglavnom imamo veliki, srednji i mali format. Ovdje ima i akvarela, ulja. Pokretači likovne kolonije Rakani 1985. godine bili su slikari Boško Karanović i Stojan Ćelić, a djela značajnih slikara i umjetnika u bogatom fundusu galerije predstavljaju jedan od najznačajnijih kulturnih proizvoda Novog Grada. Na obali Une umjetnici stvaraju u mjesecu avgustu. Povodom 30 godina od pokretanja likovnog saborovanja u Novom Gradu bit će štampana monografija posvećena ovom jubileju. Traje 30 godina, istina, imali smo onaj prekid od 91. do 98. godine, ali tri decenije kolonije su značajan datum, jako puno učesnika je dolazilo u Rakane, značajnih velikih jugoslovenskih slikara i Novi Grad je ponosan zato što ova kulturna manifestacija traje tako dugo. Otprilike bude svake godine negdje oko 12 učesnika. Otkad sam ja došao na ovo mjesto, dakle direktora javne ustanove kulturno obrazovni centar, počeli smo da pravimo nekakvu simbiozu od tih malo, kažem, poznatijih likovnih umjetnika sa iskustvom i od prije dvije godine smo ubacili, ili tako, i otprilike 2-3 člana završnih godina likovne akademije iz Banja Luke. Tako da to je otprilike spojeno do mladosti i iskustva, gdje ovi mlađi
naši likovni umjetnici, a možemo se pohvaliti, sada je već imamo jednu pet. Ovu izložbu u Umjetničkoj galeriji Dobojskog centra za kulturu posjetioci će moći da pogledaju do 20. oktobra. Uskoro će i u galeriji u Novom gradu biti izložena umjetnička djela iz fundusa našeg Centra za kulturu i obrazovanje. Na rukometnom stadionu u Doboju u organizaciji Rotaract i Rotary kluba održan je humanitarni koncert Otključajmo note. Sav prihod od prodanih ulaznica namijenjen je Dobojskom kulturno-umjetničkom društvu kako bi mogli da kupe nove instrumente bez kojih su ostali u toku poplave. Na koncertu su nastupali etno grupa Iva, KUD Doboj i gost iz Bijeljine, koncert majstor na harmonici Dušan Sekulić. S obzirom na to da je kulturno-umjetničko društvo Doboj svojevrsni ambasador i promoter sredine iz koje dolazi, promovisanjem Doboja kroz igru širom svijeta zadužili su nas kao sugrađane da im pomognemo u obnovi kolekcije instrumenata, kazali su u Rotaract klubu. Kako su u ovoj humanitarnoj organizaciji naveli, prihod od ulaznica bit će utrošen za kupovinu muzičkih instrumenata KUD-u Doboj koji su nastradali tokom prošlogodišnjih poplava. Nakon majskih poplava 2014. godine svjesni smo da su mnogi građani ovog grada ostali bez imovine, a samim tim i kulturno-umjetničko društvo Doboj. Obišli smo te prostorije, vidjeli, snimili stanje i primijetili smo da nemaju muzičke instrumente, te smo se tim vodili i onda smo odlučili da se novac prikupljen od prodaje ulaznica usmjeri za nabavku muzičkih instrumenata kulturno-umjetničkom društvu Doboj. Mi nećemo odustati od ovakvih akcija, ovo je vid naše borbe da se narod kulturno uzdiže i digne na viši nivo u odnosu na kojem je danas. Zahvalni svima koji na bilo koji način pokušavaju da pomognu kulturu u gradu, u kulturno-umjetničkom društvu kažu da im je trenutno, kada su u pitanju muzički instrumenti, najneophodnija harmonika. Kao što znate, prošle godine društvo je bilo kompletno poplavljeno, gro nošnje smo mi spasili, neki dio smo naravno morali kupiti, određena sredstva smo dobili i od načelnika opštine, ali to je prostor od 250-280 kvadrata, to je trebalo od poda do plafona sve ponovo raditi. Mi smo naravno na našu radost i radost djece koja tamo igraju uspjeli da to obnovimo, još je nekih sitnih dugovanja ostalo, ali instrumente nismo uspjeli kupiti, to baš nismo ništa mogli da spasimo. Jedna polovna dobra harmonika, polovna, mi ne možemo ići na novu soluciju jer ove harmonike su 4-5 hiljada eura. Jedna polovna harmonika bi koštala sigurno do 4 do 5 hiljada maraka jer nama recimo u društvu ne može harmonika manja od 120 basova. Znači sve što je ispod 120 basova ne dolazi u obzir. U bilo kako dobrom stanju da može da se svira, pa može malo i da se prečisti, znači to je ta prioritet, je ta harmonika. Naravno tu trebala bi sad i violina i gitara. Svoj doprinos ovoj humanitarnoj akciji nastupajući za publiku u Doboju dala je i etno grupa Iva. Drago nam je što večeras nastupamo sa KUD-om Doboj s kojim sarađujemo oduvek od samog početka. Kao što znate, mi smo u stvari nismo i obnavljali svoju opremu, nego smo prvo pritekli kulturi, ali gde je suština, gde je srž kulture i gde je rasadnik kulture, to je Centar za kulturu i obrazovanje. Što se tiče daljih nekih koncerata, imamo već sa Ministarstvom prosvete i kulture planiranih neki 3-4 koncerta. Također trebamo, imamo poziv iz Srbije i to je nešto. Nadam se da ćemo uskoro održati još jedan humanitarni koncert, ne u ovom slučaju, da kažem, auto-humanitarni, nego trebamo u Bijeljini da održimo koncert za decu koja boluju od autizma. Uprkos otežanim uslovima za rad, Dobojski KUD nije pokleknuo u promociji sredine iz koje dolaze. 4. oktobra uzet će učešće na manifestaciji Veliko kolo za Ginisa, koja će biti održana u Novom Sadu. Po broju prijavljenih kulturno-umjetničkih društava, odnosno broju igrača, sigurno će biti oboren taj rekord. Dosta taj rekord drže grčki jedan ansambl koji je igrao Sirtaki sa 6200 članova, a ovo po mojoj informaciji posljednjo je od prijatelja iz Novog Sada, već je prijavljeno negdje oko 13.000 ljudi. Tako da će to veliko kolo ići oko cijelog Veternika prema Novom Sadu. Mislim, to će biti fantastično i meni je jako, jako drago.
što naš prvi ansambl učestvuje u tim događanjima. Na ovom koncertu nastupio je i gost iz Bijeljine, koncert majstor na harmonici Dušan Sekulić. Poštovani gledaoci, pratili ste ovo sedmično izdanje emisije Hronika Doboja. Narednu emisiju imate priliku gledati već za 7 dana. Do tada, srdačan pozdrav!